budi deo tima od 15.000 popisivača u popisu stanovništva, domaćinstava i stanova. Popuni elektronsku prijavu na sajtu popisa. Na popisu stanovništva koji će se u Srbiji obaviti od 1. do 31. oktobra ove godine, po prvi put će se koristiti elektronski upitnici, a preliminarni rezultati bit će poznati do kraja novembra. Na popisu stanovništva bit će angažovano oko 20.000 ljudi, od čega 15.000 popisivača, 2.200 instruktora i 161 popisna komisija. Metodologija je potpuno usaglašena sa međunarodnim standardima. Svi podaci iz popisa mogu da se koriste samo u statističke svrhe. Ukupni troškovi popisa iznose oko 5 evra po stanovniku, od čega se deo finansira iz republičkog budžeta, deo iz sredstava Evropske komisije i iz predpristupnih fondova. Popis će se održati od 1. do 31. oktobra tekuće godine. On je već odložen jednom, trebao je biti prošle godine, ali zbog ove situacije sa koronom, koje znate svima poznato šta je bilo, i zbog tih epidemioloških mera smo morali da odložimo, i sad je to jedna od stvari koja nam u predstojećem periodu zadaje probleme. Ja sam juče to već na par mesta izjavio, zavod ima neki plan B, ja o njemu ne bih ništa sad za sad pričao, vidjet ćemo kako će situacija, ako dođe do eskalacije broja zaraženih, vidjet ćemo šta ćemo o tom potrebno na vreme informisati. Za sad su preduzete samo mere preventivne zaštite na svim punktovima. Trenutno se održava instruktaža za opštinske instruktore u Požarevcu i u Palanci. Ja sam juče bio u Palanci, znači preduzete su sve mere, ljudi im svi imaju maske, dezinfekciona sredstva, tako da smo s te strane pokušali da to predupredimo. Danas idemo za Požarevac pa ćemo vidjeti kakva je samo situacija. Kažem, jedina novina u odnosu na prethodne popise, sve koji se održaju, da se radi metod intervjua putem laptopa, da obučeni popisivači koji će kasnije biti izabrani, njih ne bi već, da kažem, u startu oko 15.000 na nivou Republike Srbije, nekih 300 i nešto, 330, 340 biće pozvano na testiranje za područje grada Smedreva. Kažem, oni sad prijavaju u toku i da iskoristimo mogućnost, kad smo već, da se obratimo javnosti, odnosno našim sugrađanima, dragim sugrađanima, da ih pozovemo da se u što većem broju prijave, prijava se obavlja putem elektronske prijave na sajtu Republičkog zaveda, ide se na link za popis 2022. i tamo je sve detaljno objašnjeno, to kao uđe, znači elementarno znanje poznava na računaru, otvori se link, ubacuju se polako podaci, traži se ime i prezime, broj lične karte, matični broj, tako to već da ne ulazimo u detalje. Iskoristio bih, kažem, još jednom priliku da pozovem ljude i da se vratimo na temu. Znači, osnovna razlika je to dobijanje što većeg broja podataka o tome koliko nas ima, odnos starosna struktura, polna struktura, kakvi smo sa obrazovanjem, da li ima tu nekih pomeranja, ali nema, ali ta osnovna obeležja se ostala ista. Jedina novina je taj sam način prikupljanja, nema više papirne forme, nego se radi putem laptopa. To su jedna od tih novina. Kažem, znači, ukupno oko 15.000 popisivača će biti angažovano na teritoriji cele Republike Srbije, a negde oko 300 i nešto za obuku, oko 220 će neposredno raditi na terenu, toliko ima popisnih krugova, preračunato na broj popisivača. I jedan popisivač, kad smo već kod toga, otprilike bi trebao da bude do 250 domaćinstava, i ako uzmemo prosječno da neko naše domaćinstvo je tročlana porodica, za taj posao od mesec dana bi on trebao da dobije negde do 60.000 dinara. Tako, oko 60.000, da to uzemo da je to neka prosečna varijanta, ali da nas ljudi pogrešno ne shvate, primit će neko više, neko manje, zavisi od broja ljudi na tom datom području, ima gde su, sami znate, znači, da je već od 78. godine na teritoriji grada Smedera prisutna negativan prirodni priraštaj, znači veći broj umrlih nego rođenih, tako da su to neke uslovi koji nama diriguju da očekujemo određeni pad stanovništva, znači koji je već trend 20-ak i više godina. Kako je interesovanje građana za popisivače? Kažem, za sad je to u nekim granicama očekivanog. Mi smo dobili instrukcije od strane menadžmenta zavoda da se obratimo građanima putem medija, da pozovemo da se što više ljudi prijavi, svakog dana se vrši praćenje toga, jer, kažem, interes je da bude, da se dobije na kvantitetu, da bi se od tog kvantiteta
posle ljudi oprobrali, bit će obavezno testiranje, onda predaja dokumenta, svi su ljudi prijavili tamo šta su, imaju od škole, kad to dokumentuju sa potrebnim dokumentima, onda se pravi određena rang lista i tako. Tako da bi dobili što je moguće kvalitetnije. I još jedna vrlo bitna stvar, trudit ćemo se da ispoštujemo teritorijalnu pripadnost, znači da ne budu svi popisivači iz Smedreva, nego da bude određeni broj, a drugi veći deo, pošto je Smedrevo, ima i ruralna područja, znači van naseljenog mesta Smedrevo, znači imam 20 i nešto naselja, znači da probamo da nađemo i popisivači iz tih naselja, da bi po neko mom iskustva i prakse je pokazala da lakše ljudi prime čoveka iz svoje sredine nego neko ko dođe sa strane. To je jedan od uslova koje ćemo se truditi da ispunimo u prethodnom nastupajućem periodu, da budem precizan. Rok za prijave, koliko je nama poznato, ističe 5. avgusta. Da, 5. avgusta u 20 časova se zatvara ta aplikacija, tako da svi naši sugrađani imaju dovoljno vremena. Jednostavan je procedura, kažem, ode se na sajt Republičkog zavoda, za to je potrebno neko elementarno znanje, prijava se popunjava za neka 2 minuta i to je to. Kažem, samo vodite računa da ne napravite neku grešku, jer onda se morate javiti tamo u popisnu komisiju, vrlo sam, isto sam zaboravio da kažem, da je zbog obima poslova svih 162-3 opštine, koliko ih ima trenutno u Srbiji, osnovane su popisne komisije kao ispomoć Republičkom zavodu za statistiku, gde su u svim komisijama određeni ljudi iz lokalne samouprave, plus po jedno lice iz Republičkog zavoda koje je zaduženo za pomoć i praćenje rada na terenu što se tiče lokalnih samouprava. A rezultati popisa, prvi preliminarni rezultat će se objaviti već do 31. decembra, pošto je u novembru imate potpisivanje, znači ona kontrola popisa, kako se to zove, baš tako kontrola popisnog materijala koja se radi u novembru i već, znači u decembru kad se to završi, prvi rezultati preliminarni će se objaviti već 31. decembra, kasnije tamo posle negde od marta meseca počinje ili maja, ne znam sad tačno, nemam onaj rokovnik ispred sebe, po dinamici koju je zavod ima već iz ranijih perioda se objavljuju oni 20 i nešto knjiga, evo imate tu sa strane u ormanu, 20 i nešto knjiga će biti objavljeno po različitim oblastima, tipa stanovništvo, pol, starost, obrazovanje, nacionalna, verska, sve druge, migracije, ima tu i neka nova obrazovanja za ova lica sa invaliditetom i tako. Sve će to biti detaljno obuhvatno i tu je neka dinamika neke naredne 2 godine. I još jednu stvar da ne ispustim, zavod, ako se sve bude normalno u ovim uslovima odvijalo, sledeće godine nas čeka popis poljoprivrede koji treba da bude prošle godine, popisano ništa u aprilu, ovo u oktobru, pa je zbog pomereno, tako da će on biti u aprilu sledeće godine, ako sve bude dozvoljeno što se tiče te epidemiološke situacije prvenstva. Sredstva su obezbeđena, kažem, ne bih oko toga, znači to je 2/3, mislim da daje Republika Srbija, 1/3 je dala Evropska komisija preko Eurostata i tako. I da su sva ta naša istraživanja, pa i sam popis, usklađena sa metodologijom Eurostata i još nekih, mislim koliko ja znam, 6 ili 7 država u toku ove godine treba da sprovede. Ili je već sprovelo, ili će sprovesti popis na teritoriju svojih država. I još kažem da iskoristim priliku da pozovem sugrađane da se jave, bit će i njima i nama u interesu njima da zarade neki dinar, a nama da dobijemo što kvalitetnije ljude za popis stanovništva koji nam prestoji. Inače, prvi popis stanovništva u Srbiji izvršen je 1834. godine, između 2 svjetska rata izvršena su 2 popisa stanovništva. Posle 2. svjetskog rata prvi popis izvršen je 1948. godine kao skraćeni popis u svrhu obnove infrastrukture i zahteva za nadoknadu štete, a nakon 1961. godine popis se odvija na 10 godina. Popis u Srbiji bio je planiran za april 2021. ali ga je zbog pandemije COVID-19 država odložila za oktobar 2021. a zatim za oktobar 2022. Poslednji popis u Srbiji sproveden je 2011. godine. Tada je registrovano oko 7,2 miliona stanovnika. Međutim, prema podacima Državnog zavoda za statistiku, u 2019. godini broj je prvi put posle 53 godine pao ispod 7 miliona.